Filmski festival u Puli je najstariji filmski festival koji se od 1954. godine održava jednom godišnje u rimskom amfiteatru poznatom kao Pulska arena. U vreme postojanja Savezne federativne republike Jugoslavije bio je najveća i najcenjenija godišnja smotra filmske industrije Jugoslavije. Svojevremeno su gosti festivala Pule i jugoslovenskog predsjednika Josipa Broza Tita bili Orson Welles, Sofia Loren, Richard Barton, Elizabeth Taylor, Yul Brynner kao i najviđeniji domaći glumci. Uz epidemijske mere i ograničenje broja gledalaca ove godine u julu u Pulskoj areni održan je 68. filmski festival. Velikom zlatnom arenom nagrađen je film Plavi cvet Zrinka Ogreste, a naš film Južni vetar 2 Ubrzanje, koji je u Puli premijerno prikazan, dobio je specijalno priznanje. U Puli se sećamo i naše Sonje Savić. Sonja je preminula 23. septembra 2008. godine u 47. godini. Rođena je 15. septembra u Čačku, gde se od 2013. godine održava manifestacija Sonjin septembar. Vlasnik turističke agencije Čvorak, Slobodan Čvorović, boravi trenutno u Puli i na svoj način se seća Sonje Savić. Antička Pulska arena. Mesto je okupljanja sada umetnika iz čitavog sveta. Glumci, muzičari, svirači, zabavljači dolaze ovde. Bili i Đorđe Balašević, Zdravko Čolić, Bajaga. Ovde se ove godine završio 68. filmski Pulski festival. Ali jedne godine, 1984. za osvojenu i zasluženu zlatnu Pulsku arenu nije došla jedna glumica. Nije došla Sonja Savić, koja je za svoju ulogu u filmu Šećerna vodica zaslužila zlatnu arenu. Ove godine Čačak obeležava Sonjin septembar. Sonja je rođena 15. septembra, a nažalost na onaj, kažu, bolji svet otišla je 23. septembra. I evo ovde, ispred Pulske arene, okupljenim kolegama, turističkim radnicima, ali turistima, sam rekao, podsjetio na Sonju Savić. Bili su zahvalni što sam ih baš na nju podsjetio.